Pa iskreno govoreći, privreda Srednjeg Banata u 2016. godini se ne može u svim segmentima posmatranja smatrati zadovoljavajućem. Naime, ako posmatramo kretanje industrijske proizvodnje, možemo konstatovati da ona već od 2013., 14. i 15. godine permanentno pada. Evo i sada u 2016. u odnosu na 2015. godinu ona će biti niža za oko 7%. U 2015. na 14. bila je niža za oko 5. Dakle, to je jedan multiplikovani negativni efekt kretanja ove oblasti privređivanja i trudili smo se da pokušamo analizirati šta je to otprilike što uzrokuje ovako negativno kretanje u ovoj sferi privređivanja i jedan je generalni zaključak da bi to mogla biti strukturna usklađenost naše industrijske proizvodnje sa zahtjevima tržišta i eventualno čak nedostatak tražnje, tržišne tražnje za proizvodnu usled možda još recidiva ekonomske krize koja je zadesila čitav svet pa i našu zemlju u prethodnom periodu. No, zaočekivati je da će u godinama koje su pred nama, shodno investivnom potencijalu koji se priželjkuje i eventualno daljim razvojem zona ovaj indeks ili ovaj vid pokazatelja kretanja industrijske proizvodnje biti povoljniji. Što se tiče spoljnotrgovinske razmjene, tu definitivno možemo biti zadovoljni, jer već nekoliko godina spoljnotrgovinska robna razmjena našeg regiona beleži permanentan rast. Dakle, još od početka otvaranja zona, od početka greenfield investicija i efektiviranja greenfield investicija, spoljnotrgovinska razmjena u regionu je porasla sa 200 na skoro 550 miliona evra, gde na izvoznoj strani imamo oko 290 do 300 miliona evra, na uvoznoj strani od 150 do 160 miliona evra, tako da se i ostvaruje suficit od oko 40 miliona evra. Moramo naglasiti da na izvoznoj strani prednjače ove komponente provodnici za autoindustriju, prednjači tekstilna roba na bazi veštačkih vlakana, a od, uslovno rečeno, domaćih kompanija prednjači uljarska industrija i jedna i druga uljara sa negdje skoro oko 50 miliona na izvoznoj strani i oko 20 na uvoznoj strani, što znači da u tom delu možemo izraziti zadovoljstvo. Činjenica je još također da iz oblasti agrara imamo oko 5 do 6 miliona izvoza žutog zrnog kukuruza, što ceneći prethodne periode kada je on išao mahom u preradu, ne možemo smatrati dobrim pokazateljem.